U Crnoj Gori sa HIV-om danas živi 145 osoba. Samo ove godine registrovano je 17 novih slučajeva. Iz nevladine organizacije CAZAS, koja se godinama bavi ovim problemom, kažu da je među inficiranima najviše onih između 25 i 49 godina. Kada pogledate jako mlade osobe i nažalost ako uzmemo u obzir da se većina slučajeva otkriju u stadijumu AIDS-a, onda tu možete da vidite da još uvijek nije razvijena ni svijest o testiranju i da se još uvijek izlažu riziku. Da bi se još radilo na tome, potreban je novac koji, kako kažu, iz CAZAS-a nemaju. Iako je vlada u junu ove godine usvojila nacionalnu strategiju za AIDS za period od 2015. do 2020. te akcioni plan za 2015. i 2016. para za iduću godinu nema. Mi još uvijek ne vidimo da će u skorijem periodu moći da se sistemski riješi taj problem. Servisi koji postoje u civilnom sektoru za populaciju riziku na godišnjem nivou pruža usluge za najmanje 1500 građana koji pripadaju određenoj populaciji u riziku. To nije ni malo mali broj. Šišović ističe da se u nevladinom sektoru servisi podrške pružaju korisnicima droga, seksualnim radnicama, zatvorenicima kao i osobama sa HIV-om i njihovim porodicama. Servisi podrazumijevaju savjete, edukaciju, program razmjene igala i špriceva, kao i razgovore sa ljekarima, psiholozima i socijalnim radnicima. Rumunija je imala sličnu situaciju, pa se nakon zatvaranja tih servisa zaista suočila sa ozbiljnom epidemijom kada je HIV u pitanju i da HIV više nije pod kontrolom u toj državi. HIV je u Crnoj Gori trenutno pod kontrolom, ali iz CAZAS-a poručuju da ne mogu predvidjeti kakva će situacija biti za 6 mjeseci ili godinu ukoliko podrška rizičnim grupama i prevencija ne budu na zadovoljavajućem nivou.